Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da zajednica srpskih opština na Kosovu i Metohiji mora da se formira i da bez toga nema dogovora. Lajčak je za RTS rekao da ako se pogleda predlog Evropske unije, on govori o normalizaciji, a ne o nekoj kapitulaciji. Specijalni izaslanik je naveo da je u Beograd došao, a ranije u Prištinu, kako bi čuo mišljenje obe strane, kako bi se pronašao model za sprovođenje sporazuma, oko čijeg teksta su, kako je rekao, obe strane u Briselu rekle da nema potrebe dalje razgovarati. U subotu 18. marta visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj sastaće se u Ohridu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom privremenih prištinskih institucija Aljbinom Kurtijem, a sastanci će početi u 10 sati. Borelj će, zajedno sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom, imati odvojene sastanke sa Vučićem i Kurtijem, nakon čega će uslediti zajednički sastanak. Potpredsednik vlade i ministar financija Siniša Mali i direktor Evropske banke za obnovu i razvoj za Zapadni Balkan Mateo Kolanđeli potpisali su danas ugovore o kreditu u vrednosti od 300 miliona dolara za ulaganje u elektroenergetski sektor Srbije. Ovo je drugi najveći zajam Evropske banke za obnovu i razvoj Srbije koji je do danas uložio u našu zemlju ukupno 7,9 milijardi evra. Pokrajinska vlada donela je danas odluku o dodeli bespovratnih sredstava porodicama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za kupovinu nekretnine čiji će vlasnik biti žena, za šta je u 2023. godini opredeljeno 45 miliona dinara. Cilj ove mere podrške jeste unapređivanje položaja žena i njihovo ekonomsko osnaživanje, jer statistika pokazuje da su žene na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine vlasnice nekretnina u 13,95% i suvlasnice u 12% slučajeva. Pravo na ta sredstva imaju porodice, bračne i vanbračne zajednice, kao i jednoroditeljske porodice, samohrane majke sa prebivalištem na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine koje nemaju stambeni prostor u svom vlasništvu ili suvlasništvu. U svim filijalama PIO fonda u Srbiji danas počinje prijavljivanje za penzionerske kartice. Taj dokument treba da omogući popuste u prodavnicama, restoranima, banjama, salonima, povoljnije zdravstvene preglede. Ministar financija Siniša Mali kaže za RTS da je zahtev za karticu u online formatu, kao i da najstariji sugrađani mogu i na sajtu PIO fonda da se prijave. Kartice će biti aktivirane od oktobra, a ministar poziva sve društveno odgovorne kompanije da se javljaju i učestvuju u ovoj akciji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici zaplenili su tonu duvana u listu i uhapsili 50-godišnjeg VD zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom kontrole kombija kojim je upravljao sumnjičeni kod naplatne rampe Šimanovci, policija je u tovarnom delu vozila pronašla 1049 kg duvana u listu bez potrebne dokumentacije. Osumnjičeni je uz krivičnu prijavu koja se podnosi u saradnji sa poreskom policijom priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Kako EPS najavljuje, sutra u periodu od 9 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u Novim Banovcima u Beogradskoj ulici, neparna strana od broja 41 do broja 71. Vreme sutra ujutru hladno, ponegde sa slabim mrazem, tokom dana vetrovito i hladno uz postepeno razvedravanje. Najniža jutarnja temperatura sutra od minus 3 do 2, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.